Svi koji su ulažirali prijave za subvencije poljoprivrednicima po hektaru bit će stavljeni u pasivan status na 3 godine i neće moći da se bave poljoprivredom, najavila je Jelena Tanasković, ministarka poljoprivrede. Kako je ministarka navela, od 101 poljoprivredne parcele koja je proveravana, nepravilnosti su uočene na njih 99, dodajući da je od tog broja parcela 81 potpuno nepoljoprivredna jer se na njima ništa ne gaji. Nepravilnosti kod ostalih 18 parcela ogledaju se u tome da su poljoprivrednici posadili jednu kulturu, a prijavili drugu, piše B92. Oni koji su prijavili jednu proizvodnju, a bave se drugom, neće biti kažnjeni, već će samo dobiti opomenu da u registru navedu ono što stvarno gaje. Ali oni koji su lažirali prijave bit će stavljeni u pasivan status na 3 godine i u tom periodu neće moći da se bave poljoprivredom, a nadležni organi će delovati dalje shodno zakonu i zavisno od toga kakav je prekršaj napravljen. Naša ideja je da odvojimo prave poljoprivrednike od onih koji su uzimali novac na konto poljoprivrede, a zapravo se poljoprivredom ne bave, navela je Tanasković. U osnovnoj školi Jovan Grčić Milenko u Beočinu tokom vikenda organizovana je podela besplatnih udžbenika koje je i ove godine za sve osnovce obezbedila opština Beočin. Moram da izrazim veliko zadovoljstvo i da se zahvalim lokalnoj samoupravi što nam je omogućila da i ove godine dobijemo besplatne udžbenike za decu. To znači verovatno za svaki kućni budžet predstavlja, sama nabavka knjiga predstavlja veliko opterećenje. Ovo je velika pomoć i to će sigurno koristiti svakoj porodici u našoj opštini. Došli smo danas ovde povodom dodele besplatnih udžbenika za osnovce. S tim u vezi moram napomenuti da sam majka dečaka koji je sada prvak i koliko nam zapravo znači akcija dodele besplatnih udžbenika. Ista je situacija i sa vrtićem. Dakle, mi smo kao roditelji sada otprilike dužni samo da se staramo o našoj deci, da ih vaspitavamo, a ovaj finansijski deo koji je nama zapravo i najveće opterećenje bio rešava neko ko treba da se bavi time i hvala mnogo opštini Beočin. Tim povodom školu su posetili predsjednik Skupštine opštine Beočin Nemanja Vilić i članovi opštinskog veća Mihajlo Božić i Dragana Šuvaković, koji su roditeljima i učenicima uručili komplete udžbenika i poželeli svima uspešan početak školske godine. Ova pomoć, kao što i sami znate, mnogo znači našoj deci. U ovo doba godine poseban atak na budžet bude i samo finansiranje udžbenika od strane roditelja. Čak i po 20.000 dinara sredstva budu koja roditelji moraju da opredele iz kućnog budžeta, tako da stvarno mislimo i verujemo da će mnogo značiti našim roditeljima ova novčana pomoć. On je naveo da će ovakva praksa u opštini Beočin biti nastavljena i u narednom periodu, a od ove jeseni počinju značajne ulaganja u gotovo sve školske objekte na teritoriji te opštine. U pitanju je oko 900 kompleta, 900 učenika naše škole će dobiti besplatne udžbenike. Znači, svi učenici naše škole dobit će besplatne udžbenike. Ovo je druga godina kako se ovo dešava, kako su udžbenici obezbeđeni od strane opštine i grada Beočina za sve naše učenike. Osnovna škola Jovan Grčić Milenko u Beočinu. Pored centralne škole imamo i 3 izdvojena odeljenja, Čerević, Beočin, selo i Rakovac. To su također naši učenici koji također dobijaju besplatne udžbenike. U Beočinu podsjećaju da su osim besplatnih udžbenika za sve osnovce obezbedili i besplatne vrtiće za sve najmlađe sugrađane, kao i besplatnu maturu za osnovce. Također, u toku su radovi na rekonstrukciji centralnog vrtića, a prema rečima nadležnih radi se i na projektima koji će u narednih godinu dana značajno unaprediti uslove za boravak i rad dece i učitelja u gotovo svim školama na teritoriji Beočinske opštine. Festival dečijeg stvaralaštva Stani svete dok govori dete otvoren je u bašti hotela Srem u Sremskoj Mitrovici. Festival je otvorio mali gradonačelnik Andrej Božić, a otvaranju je pored predstavnika lokalne samouprave prisustvovala i ambasadorka Švedske u Srbiji, njena ekscelencija Annika Ben David. The Embassy of Sweden has a history of collaboration. Mi smo već ranije sarađivali sa gradom Sremska Mitrovica i sa decom iz vaše opštine. Sarađivali smo sa gradskom bibliotekom gde smo promovisali švedsku dečiju literaturu.
Takođe posjećivali smo škole u Sremskoj Mitrovici, a prošle godine na vašem letnjem festivalu smo takođe prikazivali švedske dečije filmove. Ono što želim naravno da naglasim jeste i naša saradnja u oblasti zaštite životne sredine i reciklaže. To je naš veliki projekat Odvajamo, koji smo zapravo i započeli ovde u Sremskoj Mitrovici, a koji se odnosi na pomoć, odnosno podršku građanima da što lakše recikliraju. Serbia's municipalities make recycling easier. Organizator festivala je udruženje Sirmium Grad Dece. Veliko nam je zadovoljstvo našem udruženju Sirmium Grad Dece danas da otvori drugi festival pod nazivom Stani sveta dogovori dete. To je znak da radimo negde u nekom dobrom smeru, deca su nam u fokusu, potrebe dece, dečije stvaralaštvo u svim oblastima, u sportu, u ekologiji. Ono na čega smo posebno ponosni je podrška naše grada Sremska Mitrovica i deca naše gradonačelnice Svetlana Milovanović, takođe uprave za kulturu i sport. A ono zašto ponosimo danas, posebno zašto smo toliko radosni, je dolazak ambasadorke švedske i švedske ambasade, zato što smo ostvarili saradnju sa svim nordijskim ambasadama koje će biti ove godine naši gosti. Lokalna samouprava grada Sremska Mitrovica podržala je ovu manifestaciju. Lokalna samouprava podržava i ovakve projekte i ovakvu organizaciju. Posebno su nam na prvom mestu deca. Cilj je da se zabave prvenstveno danas i da učestvuju u raznim aktivnostima, ali sa druge strane je bitan i onaj edukativni karakter koji će oni svakako danas dobiti. Posebno mi je zadovoljstvo što imamo i goste sa Kosova i Metohije iz opštine Ranilug i deca koja su došla sa delegacijom su takođe ovde danas sa nama. Festival Stani svete dok govori dete traje do 26. septembra, a program festivala možete pročitati na sajtu gradske M-televizije. Pravoslavni vernici obeležavaju usekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja. Dan kada je Krstitelj stradao provodi se u molitvi, uzdržavanju i strogom postu. Ovaj dan, svrstan među slave, podsjeća na smrt Svetog Jovana, proroka, preteče i Krstitelja pogubljenog po naređenju cara Iroda Agripe, a po želji njegove žene Irodijade. Verovanje kaže da se na ovaj dan ne jede i ne pije ništa što je crveno, jer ova boja simbolizuje prolivenu krv Jovanovu. Ovaj običaj se u pojedinim delovima naše zemlje naročito praktikuje zbog zdravlja dece koja također ne jedu namirnice crvene boje. U narodu se kaže i da je danas dobar dan za branje lekovitog bilja. U mnogim mestima održavaju se vašari. Također ne treba raditi nikakve teže poslove. Sportski savez opštine Ruma pod pokroviteljstvom opštine Ruma organizuje peti rumski polumaraton. Termin održavanja zakazan je za 17. septembar sa početkom u 16 časova. Takmičari će se nadmetati za vredne novčane nagrade. U okviru polumaratona održava se i štafetna trka 7 km puta 3 DDR trka zadovoljstva, kao i Neon Bambini maraton koji startuje u 17 časova. U periodu od 15:30 do 19:30 biće zatvorene pojedine ulice u gradu. Jedinica vojne pošte 2342/8 Nikinci obaveštava građane da će se izvođenje artiljerijskog opitnog gađanja obaviti 12. i 13. septembra na poligonu u Nikincima u vremenu od 8 do 18 časova. Od juče na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici registrovano je 7 saobraćajnih nezgoda u kojima su povređene 4 osobe.